Ovi objekti i ovakvi datumi svjedoče brutalnoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu, borbi građana Bosne i Hercegovine za slobodu i evo na neki način prenosimo istinu u odbrani Bosne i Hercegovine. Danas je i dan kad želimo i poslati poruku da prenošenjem te istine zaista poželimo da se više nikad i nijednom gradu ne dogodi blokada, agresija, ubijanje djece, nevinih građana Bosne i Hercegovine. Smatram da je ovaj objekat svjedočenje toj herojskoj odbrani prije svega evo boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su branili sve građane Sarajeva, Bosne i Hercegovine, ali i borbe svakog građanina za preživljavanje i vjerujem dakle da će ovaj način obilježavanja i prenošenja te istine odbrani Bosne i Hercegovine omogućiti poslati poruke mira, suživota, izgradnje države Bosne i Hercegovine. Na te dane koji su bili teški. To su pa železnice uzeti. Ja zato da sam na hotovar, ne? Zivim, veš?